Vlada Srbije u narednim danima proglasit će vanredno stanje u sklopu borbe protiv epidemije koronavirus, objavio Blic. Kasno sinuće, jutros je potvrđeno da se danas očekuje odluka o upotrebi vojske u civilne svrhe, koja se može karakterisati kao međukorak ka toj odluci. Šta znači odluka o upotrebi vojske Srbije u civilne svrhe, koju danas, prema saznanjima Tanjuga, donosi predsjednik Aleksandar Vučić, regulisano je zakonom o vojsci Srbije. Zakon o vojsci, član 2, predviđa da predsjednik Republike ili ministar odbrane po ovlašćenju predsjednika Republike može odlučiti da vojska Srbije nadležnom državnom organu, odnosno organizaciji, organu autonomnih pokrajina i organu jedinice lokalne samouprave na njihov zahtev pruži pomoć radi zaštite života i bezbednosti ljudi i imovine, zaštite životne sredine ili iz drugih razloga utvrđenih zakonom. Predsjednik je sinoć primio procenu Ministarstva odbrane da rizici i pretnje povodom pandemije koronavirusa zahtevaju donošenje hitnih mera iz nadležnosti predsjednika Srbije. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je rekao da je sada na predsjedniku Srbije da odluči kako i na koji način će koristiti svoja ustavna ovlašćenja i staviti sve službe u funkciju života i zdravlja građana. Uvođenje pojačanog delovanja vojske u civilne svrhe mogao bi biti korak ka uvođenju vanrednog stanja koje je inače regulisano članovima 87 i 88 zakona o odbrani. Član 88 kaže da se zajednički predlog za proglašenje ratnog ili vanrednog stanja utvrđuje na osnovu procena rizika i pretnji po bezbednost Republike i njenih građana. Procena iz stava 1 ovog člana koju ministar odbrane istovremeno dostavlja predsjedniku Republike i predsjedniku vlade sadrži ocenu ugroženosti i posljedice koje su usled toga nastupile ili mogu nastupiti, navodi se. Šta u slučaju vanrednog stanja predviđa Ustav koji ga propisuje i šta će to praktično značiti? Ustav u članu 105 propisuje da Skupština donosi odluke među kojima je proglašavanje i ukidanje vanrednog stanja većinom glasova narodnih poslanika na sednici na kojoj je prisutna većina narodnih poslanika. Kad Skupština nije u mogućnosti da se sastane, odluku o proglašenju vanrednog stanja donose zajedno predsjednik Republike, predsjednik Skupštine i predsjednik vlade pod istim uslovima kao i Narodna skupština. Proglašavajući vanredno stanje, Narodna skupština može propisati mere kojima se odstupa od Ustavom zajamčenih ljudskih i manjinskih prava. Kod naroda Skupština nije u mogućnosti da se sastane, mere kojima se odstupa od ljudskih i manjinskih prava može propisati vlada uredbom uz supotpis predsjednika Republike. Po Ustavu Srbije mere odstupanja od ljudskih i manjinskih prava koja propišu Narodna skupština ili vlada važe najduže 90 dana, a po isteku ovog roka mogu se obnoviti pod istim uslovima. Vanrednu situaciju za celu teritoriju države proglašava vlada, a na užim teritorijima nadležni su pokrajinska vlada, gradonačelnici ili predsjednici opština. Šta kaže zakon? Po zakonu o vanrednim situacijama, vanredna situacija je stanje kada su rizici, pretnje i posljedice katastrofa, vanrednih događaja i drugih opasnosti po stanovništvo, životnu sredinu i materijalna dobra takvog obima i intenziteta da njihov nestanak ili posljedica nije moguće sprečiti ili otkloniti redovnim delovanjem nadležnih organa i službi, zbog čega je za njihovo ublažavanje i otklanjanje neophodno upotrebiti posebne mere, snage i sredstava uz pojačan režim rada. Pandemija ili epidemija zaraznih bolesti kao što je koronavirus, kao prethodne pojave većih razmera koje mogu da ugroze bezbednost, život i zdravlje većih broja ljudi, spadaju elementarne nepogode, odnosno katastrofe zbog kojih može biti proglašena vanredna situacija. Šta to znači za građane? O mogućnostima uvođenja vanrednog stanja u Srbiji danas je govorio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je pojasnio proceduru na koji način se to čini. Vanredno stanje se uvodi ukoliko ministar odbrane pošalje vrhovnom komandantu, predsjedniku države, pismo da je ugrožena bezbednost države. Zatim ga šaljem u Skupštinu, ali pošto je zabranjeno okupljanje više od 100 ljudi, moguće da predsjednik Srbije, predsjednik Skupštine i vlade zajedničkim trostrukim potpisom uvedu vanredno stanje, pojasnio Vučić. Kako je kazao, onda znate šta to znači. Ako se uvede vanredno stanje, nema više kafića, barova, bioskopa, pozorišta, već vojska na ulice, zna se šta na granici i tako dalje, rekao je Vučić danas na konferenciji za medije. On je rekao i da vanredno stanje znači potpunu izolaciju i osvrnuo se na pitanje zatvaranja školskih i predškolskih ustanova i fakulteta, navodeći da će, kad god odluka bude doneta, ona biti doneta konsenzusom. Konkretne mere, međutim, bit će poznate tek prilikom proglašenja vanrednog stanja.